Juče na dopunskim izborima u Kosovskoj Mitrovici imali smo priliku da vidimo nov model demokratskih izbora i primjene demokratije koju Evropska unija ekskluzivno želi da primjeni na teritoriji Srbije i na srpski narod. Možda bi poređenje da je Hitler kojim slučajem organizovao izbore u konclogoru bilo adekvatno onome što se dešavalo juče u Kosovskoj Mitrovici. Možda bi u koncentracionom logoru Hitler dozvoljavao više demokratije i bili bi objektivniji izbori. Je li to model koji očekuje Srbiju u budućnosti? Da će nas privoditi uz prisustvo velikog broja oružanih snaga i da će primeniti ono pravilo nebitno je ko je glasao, bitno ko broji. U kolonijama, kakva je bila Južna Afrika, nije se primjenjivao ovakav model. Za vreme apartheida ipak je zadovoljena neka forma. I kada su organizovani izbori, oni koji su bili pored glasačkih kutija imali su pravo da broje te glasačke listiće i da prebroje ko je koliko dobio. Ovde smo videli potpunu primjenu novog modela, kako oni kažu posebnog modela koji žele da primene u Srbiji. I sada je potpuno jasno da će u narednom periodu izbori se održavati uz kupovinu glasova, uz prisustvo velikog broja međunarodnih snaga, u pancirima i sa kompletnim naoružanjem. Najvjerojatnije će se, ako nastaje ovako, glasovi brojati u Briselu.